Fudbaleri Omarske plasirali su se u osminu finala Kupa BiH pobjedivši Rudar Prijedor na svom terenu. Poveli su domaći golom Jaćimovića u 13. minuti. Izjednačenje je došlo u 43. minuti, a strijelac za Rudar bio je Bilbija. U drugom poluvremenu nije bilo golova, iako je Omarskoj dosuđen penal u 53. minuti zbog prekršaja nad Panićem, ali je Topolović odbranio šut Darka Romanića, tako da se pitanje pobjednika odlučilo izvođenjem penala. Spretniji i sretniji sa bile tačke bili su fudbaleri Omarske i nisu krili radost zbog pobjede. Ova ekipa Rudara je sasvim normalno, to su igrači koji nose Rudar. Nije Rudar prvih 11, naravno da respektujemo Rudar, znamo gdje je naše mjesto, znamo normalno s kim smo igrali. Dali smo sve od sebe, dogovorili smo da se borimo, da pokažemo da znamo igrati fudbal i da pokušamo naravno napraviti što bolji rezultat. Eto, imali smo sreće, pobjerili smo, idemo dalje. Čekamo drugog protivnika. Odigrali smo jednu kvalitetnu utakmicu, pokazali smo da smo sa razlogom u prvoligaškom karavanu i da se možemo nositi čak i sa premierligaškim ekipama. Danas smo pokazali karakter i veliku kompaktnost u igri i zasluženo došli do pobjede. Rudar je uputio čestitke plavima na zasluženom prolazu dalje. Mi smo tokom utakmice imali dosta situacija da rešimo utakmicu u našu korist. Nismo to iskoristili. Jedna nepažnja našeg igrača je došla do situacije da dobije crveni karton, tako da nas je to malo i poremetilo u drugom poluvremenu. Čestitam ekipi Omarske na zasluženom trijumfu. Mi se okrećemo našim obavezama u prvenstvu. Sigurno da danas smo htjeli da prođemo u osminu finala Kupa BiH. Na naš žalost nismo uspjeli, Omarska je bila bolje izađena na steraca. Sigurno da su zasluženo prošli. Obe ekipe okreću se prvenstvenim obavezama.